Ko je to? Gdje? Ko je to? Neko ulazi u kuću. Šta je sine bilo? Šta je bilo? Šta je bilo, Mila? Šta je bilo? Ko je došao, baby? Ko je došao? Ko je došao? Ko je došao? Ko je došao svoje, baby? Ko je tebi došao? A ide tata sad da pere ruke? A? Ide da pere ruke. Kako pere ruke, tata? Kako pere ruke sad kad dođe? Kako, Mili? Uzet ćete tata samo da opere rukice. A? Uzet ćete tata samo da opere rukice. Opere tata, opere ruke tu. A? Tu je tata. Kako tata pere ruke? Tu je tata. Evo, tu je tata. Evo. Pere. Evo, pere. Gdje tata? Pička vam materina. I sada da zoomiramo tu ljubav između tate i ćerke. A ljubav? Poljubac? Ljubi tatu? Ljubi tatu? Doviđenja.